Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik. Moje ime je Danijela Koreć, a ovo su vesti dana. Uobičajen broj pregleda u Domu zdravlja. U okviru kulturnog leta bogat program i ove nedelje. Najviša temperatura do 25 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da to što je Financial Times objavio da je Srbija lider u svetu po broju direktnih stranih investicija, predstavlja veliku čast i obavezu. To je drugi put da dobijamo tu ocenu. Nismo najveći na svetu, nego kada se gleda proporcionalno broju stanovnika i teritoriji. U skladu s tim ostvaren je izvanredan rezultat. Srećan sam zbog toga, rekao je Vučić. Ukazao je da Srbija ima više direktnih stranih investicija od svih zemalja regiona zajedno. Ponovo ćemo imati odluke nemačkih kompanija o dolasku, borit ćemo se za nove investitore i time obezbediti posao za naše ljude. Bolji standard, ljudi će biti zadovoljni. Postajemo drugačija zemlja, vidi se svakog dana, kroz puteve, pruge i drugo, naveo je predsjednik. Izuzetno visoke temperature tokom prethodnih dana nisu povećale obim posla na opštoj praksi u Vršačkom domu zdravlja. Za pomoć su uglavnom javljali hronični pacijenti. Uprkos izuzetno visokim temperaturama, čekaonice na odeljenju opšte prakse Vršačkog doma zdravlja su prazne. Iako su prethodnih dana zabeležene temperature i do 39 stepeni, broj pacijenata, kako ističu u ovoj ustanovi, je uobičajen za ova doba godine. Broj pacijenata nije povećan. Sporadično se dešava da neko dođe sa određenim tegobama, ali nismo primetili akutizaciju bilo kakvih bolesti. Povremeno se dešava sad u ovim toplim danima da pacijentima baš izrazitije pada pritisak i tu pribegavamo smanjivanju uobičajenih doza antihipertenziva, mada nije preporučljivo da se ukidaju potpuno. Dakle, ipak ostavimo pacijenta na izvesnim manjim dozama i savjetujemo da samo kontrolom krvnog pritiska budu oni tip prvi koji će primetiti i objektivno i subjektivno poboljšanje i reagovati. Lekari tokom letnjih meseci, pored uobičajenih saveta, konzumiranja što laganije hrane i unosa dosta tečnosti, savetuju i dosta kretanja, pogotovo u danima kada su temperature ispod proseka. Da se pacijenti više izvuku iz svojih kuća, stanova, da se prošetaju po svojim baštama, dvorištima, da izađu na ulice, da prošetaju do brega eventualno, da iskoriste za bavljenje fizičkom aktivnošću. Osnovno jeste pravilo uvek kretanje, bez kretanja kvalitet života nije dobar. U rangu sa kretanjem dve najbitnije stvari u očuvanju zdravlja jesu ishrana i kretanje. Tako da savjetujemo prema svojim mogućnostima zaista da se bar sad leti konzumira što više tečnosti, da se lagano hrane, da uzimaju i proporcionalno potrebama i određene količine voća, voće uvek umereno, a povrće bez granica. Prema najavama meteorologa, prave letnje temperature nas očekuju od petka, kada će većina građana spas od vrućina potražiti na nekom od gradskih kupališta. A lekari podsećaju da budete oprezni tokom boravka na suncu, obavezno koristite zaštitnu kremu, šešir i tokom najtoplijeg dela dana boravite u hladovini, jer ćete jedino tako svoje telo zaštititi od neželjenih posljedica. Zaštita od gripa najugroženijih kategorija stanovnika, kao što su stariji od 65 ili hronično oboleli, koštaće nas ove sezone duplo više nego prethodne. Količina vakcine za novu sezonu povećana je za 48.000 komada s obzirom na veće interesovanje za imunizaciju. Vakcina je četvorovalentna, što znači da štiti od 4 soja gripa, a ne od 3 kao vakcine, što su se davale do prošle godine. U Vojvodini još uvek nema registrovanih obolelih od groznice Zapadnog Nila. Iako je prisustvo virusa potvrđeno u junu u više vojvođanskih opština, a na teritoriji Srbije do sada je zabeležen jedan slučaj bolesti.
Ovo oboljenje prenose komarci koji su domaćeni i na našoj teritoriji, a u Institutu za javno zdravlje Vojvodine poručuju da u cilju smanjenja rizika od zaražavanja virusom zapadnog Nila treba primijeniti mere lične zaštite od uboda komaraca. Na osnovu izveštaja Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju ove sezone prisustvo virusa groznice zapadnog Nila potvrđeno je komarcima u drugoj nedelji juna na teritoriji opštine Pančevo. Prisustvo virusa je potvrđeno u drugoj polovini juna u opštinama Sombor, Subotica, Sremska Mitrovica, Novi Sad i Zrenjanin. Zaključno sa 9. julom ove godine na teritoriji Vojvodine nisu registrovani laboratorijski potvrđeni neuroinvazivni slučajevi groznice zapadnog Nila kod ljudi, kažu u Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Na teritoriji naše zemlje oboljenje se registruje tokom toplih mjeseci, od maja do oktobra ili novembra. Period od zaražavanja do pojave bolesti inkubacija traje od 2 do 14 dana, dok kod osoba sa oslabljenim imunitetom može da iznosi nekoliko nedelja. U najvećem broju slučajeva kod 70 do 80% ljudi ne dolazi do ispoljavanja simptoma i znakova bolesti. Kod oko 20% inficiranih javlja se blaga, nespecifična bolest slična gripu koja prolazi bez posljedica nakon 5 do 7 dana. U cilju smanjenja rizika od zaražavanja virusom zapadnog Nila, stanovništvu se preporučuje primjena mere lične zaštite od uboda komaraca. Zato se savjetuje upotreba repelenata na otkrivenim delovima tela prilikom boravka na otvorenom, kao i nošenje odeće dugih rukava i nogavica, svjetlih boja. Preporučljivo je da odeća bude komotna jer komarci mogu da ubadaju kroz prepijenu odeću. Trebalo bi da se izbjegava boravak na otvorenom u periodu najintenzivnije aktivnosti komaraca, što je u sumrak i u zoru, a preporučuje se i ugradnja zaštitnih mreža protiv komaraca na prozorima, vratima i oko kreveta, kao i redukcija broja komaraca u zatvorenom prostoru. Po mogućstvu boraviti u klimatizovanim prostorima jer je broj insekata u takvim uslovima znatno smanjen, a izbjegavati boravak u oblastima sa velikim brojem insekata kao što su šume, močvare, bare i stajaće vode. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i pokrajinski sekretarijat dele besplatne sadnice fizičkim licima koje žele da naprave šumsku oazu u svojoj okolini. Na besplatni sadni materijal za pošumljavanje pravo imaju vlasnici odgovarajućeg zemljišta minimalne površine 5 ari, a fizičko lice se obavezuje da će preuzeti sadni materijal, samo ga posaditi i pridržavati se stručnih uputstava. Sve dodatne informacije dostupne su u ministarstvu. Komisija za utvrđivanje cena za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Plandište utvrdila je visinu zakupnine poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini po osnovu prava prečeg zakupa vlasnicima poljoprivredne infrastrukture i po osnovu stočarstva. Zaključci sa cenama objavljeni su na sajtu opštine. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će sutra, 15. avgusta, isplatiti posebnu novčanu naknadu za jul 2019. godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Pola veka od prvog hipi pokreta u svetu Woodstocka u Vršcu se obeležava bogatim programom pod nazivom Vrstok. Petodnevna dešavanja, koncertima, predavanjima, projekcijom filmova i uličnim bazarom bit će krunisana koncertom u gradskom parku. Buđenje hipi duha u slavu slobode i širenja ljubavi moto je ovogodišnjeg obeležavanja jubileja 50 godina hipi pokreta. Program je otvoren akustičnim koncertom i početkom ciklusa filmova koji su obeležili taj period. 17. će biti glavni skup u parku gdje će se održati koncerti, bit će tamo mini sajam, hipi bazar, buvljak i gdje će i Ljuba Ninković, naš dojajan muzike, rock muzike, biti gost i on će tamo nastupati zajedno sa bendovima i grupama koji će se smjenjivati iz Vršca i iz okoline. Sve njih dobro znamo, kao i vas naravno, ali koliko se mladih uključilo? Pa ja mogu da budem veoma zadovoljan što su se mladi zapravo uključili, jer oni ne poznaju zbog čega se sve to dešava i zašto se sve to spominje. I oni su veoma rado se uključili u celu akciju. Negovanje jednog načina razmišljanja, stila života i poimanje muzike uopšte vredi preneti i na mlađe kako bi se misija mira i ljubavi širile i na one koji dolaze. Za sve one koji su ovaj period živjeli u svojoj mladosti, ovo je moment za podsjećanje, kroz muziku, film, ali i živu reč i delo. Za one koji su pripadali možda drugoj struji razmišljanja, ali zato mogu prisustvovati času jogi.
mini sajmu na kome će se naći ručno izrađena bižuterija, zatim stara izdanja ploča i knjiga iz tog perioda, ali i ručno tkani predmeti. Sve to zajedno sa koncertom Ljube Ninkovića 17. avgusta u Gradskom parku. Manifestacija Dani Srpske u Srbiji 2019 počeće 4. i trajaće do 10. septembra. Imaće 23 programa u 31. izvođenju u 21. gradu Srbije, među kojima je i Vršac. Svečano otvaranje i svečano zatvaranje manifestacije biće u Narodnom pozorištu u Beogradu, a ove godine pripremljeni su muzički programi za skoro sve ukuse i generacije, pozorišne predstave za decu, odrasle, monodrame. U književnim programima bit će i poezije, i proze, i satire, a u toku manifestacija održat će se i humanitarna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Udruženja Srba, Hercegovaca i prijatelja u Srbiji. Banja Lučko studentsko pozorište predstavu Life izvršće u Smederevskoj Palanci i Vršcu. Kulturno leto u organizaciji Kulturnog centra svojim programom obuhvatilo je sve generacije trudeći se da nas upozna sa kulturom nama bliskih zemalja, ali i onih koje su mnogima bile nepoznanica. Tako je program otpočeo danima Indonezije, nastavio sa revijom italijanskog filma i izložbom dok nas tokom narednih dana očekuju dani Austrije, realizovani sa Austrijskim kulturnim centrom. Program je manje više uobičajen, da tako kažem, dakle podrazumeva izložbu i reviju filmova. Što se tiče izložbe, u pitanju će biti izložba Gustav Klimt Preteča moderne, koju Austrijski forum naravno organizuje povodom 150. godišnjice smrti Gustava Klimta. U pitanju je jedna putujuća dokumentarna izložba o njegovom životu i radu. Što se tiče filmova, u pitanju će biti kratki metar i to će biti izbor od 6 filmova koje će Vršani moći da pogledaju narednih dana. Osim toga, saradnja sa stranim i inostranim kulturnim centrima, dakle i sa ambasadama, očekuje nas još i saradnja sa ambasadom Indije na kraju ovog leta, kada ćemo imati prilike da pratimo indijske filmove novije produkcije. Osim ovih programa, naravno tu su i svi oni programi koji podrazumevaju negde jačanje lokalnih umetničkih kapaciteta, dakle već večeras imamo promociju jedne interesantne knjige pesama gospodina Slobodana Milinkovića. Naravno, sutra imamo školicu baleta, preksutra opet jednu interesantnu predstavu za decu i to je ono što nas generalno očekuje i do kraja leta. Prelazimo i na vesti iz sporta. 7. kolo Kupa Južnog Banata po C programu Streljačkog saveza Srbije održat će se u subotu 17. augusta u Vršcu u Streljani sportskog centra Milenijum sa početkom u 17. časova. Kotizacija iznosi 500 dinara po strelcu, strelci donose svoje oružje i municiju, gađa se 5 plus 10 metaka, prijave i uplate mogu se izvršiti lično po dolasku ili uplatom na račun Streljačkog udruženja Tane. U drugom kolu Kadetske lige Srbije OFK Vršac je ugostio Novosadsku Vojvodinu i odigrao 0-0 protiv protivnika koji je, što se tiče mlađe kategorije, uvek u vrhu srpskog fudbala. U narednom kolu Vršćani gostuju Čukaričkom. U trećem pripremnom meču pioniri Vršačkog kluba savladali su FK Smederevo rezultatom 4-2. Do početka prvenstva ostalo im je još dve pripremne utakmice, a jedna od njih igra se u utorak. Slede i servisne informacije. Sutra u vremenu od 8 do 13 sati u Vršcu će bez struje ostati Braševićeva ulica od broja 2 do broja 66, Feliksa Milekera od broja 22A do 30, od 23A do 29, brojevi 31, 31A i 33, ulica Heroja Pinki od broja 44 do 60, od 37 do 47, brojevi 51 i 53, Vuka Karadžića od broja 14a do 18, Gradski park, Staklenik od parka i restoran Arena. Istog dana u vremenu od 9 do 14 sati u Velikoj Gredi bez struje će ostati ulica Maršala Tita od ulaza iz pravca Plandišta do ulice Nikola Tesla, Školska, Nova, Prešernova i ulica Pete Fišantora. U četvrtak umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Posle podne i uveče postepeno razvedravanje. Najniža temperatura od 14 do 19, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U Vršcu sutra do 25 stepeni. Vratili se dnevni, hvala na pažnji, prijatno. Dnevnik, televizije Banat.